Procijene svjetske zdravstvene organizacije pokazuju da Crna Gora ima najveću stopu oboljevanja i umiranja od invazivne forme raka grliće materice za 2020. godinu. Da bi se situacija promijenila, potrebno je podići svijest žena o potrebi preventivnih pregleda. Upravo to je i cilj dvogodišnjeg projekta Important u okviru koga će 16. februara biti organizovano predavanje kako za medicinski kadar, tako i za zainteresovanu javnost. Generalno najava jednog predavanja predavanja će se održati u četvrtak, znači za dva dana u 18 časa u sali hotela Franca, vezane direktno za priču o prevenciji i očuvanju reproduktivnog zdravlja. Također, jedan od razloga cijele ove priče i obilježavanje negdje nedelje borbe protiv kancera Grlića Materice, o koja se tradicionalno obilježava treća nedelje januara, ove godine 23. do 29 da obilježem imene na neki način sa malo manje zakašljenja zbog nekih naših obaveza, da kažem, prvenstveno mojom krivicom i moj, zbog mojih obaveza. Treća stvar je naravno podići svijest o stanovništu o značaju preventivnih pregleda. E, sami ste rekli da se radi o projektu Important, to je očuvanje reproduktivno zdravlje u Srbiji i Crnoj Gori, e, koji organizuje Force Montenegro, to je Fondacija za razvoj sjevera, u saradnji sa Domom zdravlja Novi Pazar u ovaj projekat je uključene su institucije Crne Gore, ovaj, između ostalih i Dom zdravlja Pljevlja i opšta bolnica Pljevlja. Zahvaljujući eh, samom učešću u ovom projektu, eh, mi ćemo eh, dobiti nešto od opreme, koja vi dobro znate da našim zdravstvenim sistemom uvijek hvali opreme. Eh, dobit mo mobilni ultrazvuk, će dobiti Dom zdravlja, mi ćemo dobiti stacionarni ultrazvuk, tako da ćemo eh, još podići eh, mogućnost i kvalitet liječenja ovaj, naš, našeg stanovništva. Eh, Ova, ovaj projekat je finansiran od strane IPA preko graničnog projekta ovaj, uh, Srbije i Crne Gore 2014-2020, znači preko Europske unije, a u Crnoj Gori ga finansira Ministarstvo državog razvoja kontaktirani smo od strane Forsa, od predsjednika direktora Forsa, ova Veska Šturanovića. Oni su organizator i realizatori ovog projekta. Oni će u okviru samoga projekta imat ćemo više različitih aktivnosti. Početkom novembra smo imali ovaj, edukaciju vezanu za grlić materice, diagnostiku, prevenciju i liječenje grlića materice edukator je bio profesor dr Živko Perišić jedan od najpoznatijih ljudi koji radi vezano za sam za grlić materice osim toga znači bit će, kao što sam i naveo dobiće ove zdravstvene institucije će dobiti novu opremu i vozila, bit će obuka za upotrebu te nove opreme, naravno, bit će organizovane raznorazne radionice, da kažem, okrugli stolovi, edukacija i zdravstvenih radnika vezanih za diagnostiku liječenja i prevenciju, odnosno obrnu tjeradoslovnu prevenciju i diagnostiku i liječenje ove ovaj bolesti grlića, kao i dojke, da je ne zaboravimo, kao i, i konferencije uh, raznorazne i uh, trudit ćemo da, se da podignemo... Da Ne, bit će naravno i ova predavanja kao što je ovo predavanje koje najavljamo za dva dana, bit će ovaj, i organizovan razni materijal edukativni za, za stanovništvo, podizanje svijesti o značaju preventivnih pregleda i na taj način ćemo pokušati da, da, da riješimo da makar donekle podignemo svijest naroda za neke od bolesti koje su toliko, da kažem, nisu baš preventabilne, ali koje se mogu otkriti u ranoj fazi i liječiti nekim manji invazivnim metodama ako se otkriju na vrijeme. Glavne projektne aktivnosti uključuju organizovanje preventivnih pregleda, nabavku nove opreme i vozila za javne zdravstvene institucije u ciljnom području, obuke za korištenje nove opreme preko granične treninge za medicinsko osoblje na teme vezane za prevenciju, diagnostiku i liječenje karcinoma dojke i karcinoma grlića materice, zatim predavanja za žene i omladinu na temu reproduktivnog zdravlja, sprovođenje istraživanja o znanju i navikama vezanim za reproduktivno zdravlje, kampanju podizanja nivoa svijesti građana, Izradu publikacija o značaju zdravih stilova života, preventivnih pregleda dojke i ginekoloških pregleda preko graničnu konferenciju na temu napređenja reproduktivnog zdravlja.